trenera na terenu i da ona svojim prisustvom i animacijom je puno doprinjela u prethodnom periodu da je mnogo naših mladih djevojaka koje su igrale tih nekoliko utakmica, ako mogu tako reći, prijateljskih i zvaničnih, uz nju napredovale, što mi sami primjećujemo, tako da je njeno prisustvo još uvijek, ja se nadam da će ona nastaviti bar još nekoliko godina da se bavi dok ne stasuju ove naše mlade djevojke, a onda da vidimo koja će biti to neka funkcija, zaista treba zadržati u ženskom fudbalu u Crnoj Gori. Dakle, sada reprezentacija ima kraći prekid, ali vi imate i druge selekcije, imate kadetkinje. Šta njima predstoji? Za U17 selekciju kadetsku reprezentaciju Crne Gore predstoji razvojni turnir u maju mjesecu u Makedoniji. To je neka vrsta pripreme koja nas najskorije očekuje za zvanične kvalifikacije koje će biti u Škotskoj 1. do 8. augusta. To su najmlađe naše djevojke, potpuno novo formirana selekcija, osim 4 djevojčice koje su s nama učestvovale prošle godine na kvalifikacionom turniru u Holandiji sa prethodnom generacijom. To je selekcija koja je tek formirana, koja je na okupu od januara mjeseca. Odigrali smo nekoliko zvaničnih utakmica, učestvovali na razvojni turnir u Hrvatskoj prošloga mjeseca, zaista pokazali jedan određeni kvalitet, vidi se da i te djevojke imaju potencijala, međutim nama je prevashodni cilj da sve one budu, da se uče fudbalu, da zavole fudbal i da, ja se nadam, ono što sam malo prije rekao, da one budu nasljednici ovoga talasa prvoga udarnog naše A selekcije, tako da one imaju dovoljan broj utakmica i steknu iskustvo kroz kadetsku i naredne godine omladinsku selekciju, tako da smatram što se tiče kvalifikacije i tog turnira gdje ćemo mi učestvovati, gdje će u Škotskoj, gdje će pored nas biti još ekipe Češke i Belgije. Mislim da je jako kvalitetna grupa, ali bez obzira na to smatram da naši djevojke određuju, posjeduju kvalitet i treba se suprotstaviti, iako samo prvi ide dalje, što je nažalost, suprotstaviti se svim silama i da nam i taj turnir posluži za na neki način kaljenje tih djevojčica. To su zaista sve mlade djevojčice, 15-16 godina, i da ih uputimo na pravi put za napredak u njihovoj karijeri. Dobro, ja mislim samo treba da se zabrine ova muška reprezentacija poslije svega ovog što smo vidjeli u posljednjih mjeseci kad je u pitanju ženska selekcija. Slažem se sa vama, ali smatram da smo zaista i na ovaj način i sa svim ovim rezultatima možda i mi dali mali doprinos ukupnoj tvojoj fudbalskoj atmosferi u Crnoj Gori koja vlada zadnjih godinu dana, je zaista naša selekcija rezultate koje je postigla i u prethodnim kvalifikacijama, a posebno u ovim za svjetsko prvenstvo u Brazilu, je nadmašila je sva naša možda očekivanja, ali realno postoje šanse i ja se nadam da ćemo mi uspjeti da se plasiramo za Brazil, a pravi pokazatelj, ako mogu reći toga, nadam se da su i gledalci primijetili da na posljednje dvije utakmice su naše djevojčice reprezentativke bili sakupljači lopti, možda i to neki mali doprinos našoj A muškoj selekciji. Jovana Mrkić je zamjenik kapitena naše A reprezentacije. Jovana, u Litvani uspjeh. Pa za mnoge neočekivan, možda i za nas malo neočekivan, jer mi kao tek osnovana reprezentacija nismo imali prava na neka velika očekivanja, ipak vjerovali smo u svoje mogućnosti i kvalitete i to nas se isplatilo, postigli smo taj veliki uspjeh. Malo je trebalo i da budete prvi u grupi. Pa možda ti rezultati pojedinačnih utakmica za nas nisu baš zadovoljavajući, ali da ne budemo sad neskromni, glavno je to što smo prošli ko prvi i ko drugi, sad je manje važno. Studirate elektrotehniku, igrate fudbal, otkud fudbal? Pa to je jedno pitanje koje mi se uvijek postavlja, ali ja na to pitanje nemam odgovor. Jednostavno, time se bavim od malena, to je ono što volim, igram ga godinama i ne opterećujem se time stvarno zašto i kako. Mislim, ono, da li se sjećate koji moment odlučio zašto baš fudbal? Pa u djetinjstvu jednostavno ta ljubav prema fudbalu je nekako se pojavila kroz igru sa možda dječacima i sa djevojčicama, što da ne, od malena, i počela sam time da se bavim, sad to naravno ne bih mijenjao ni za što na svijetu. Igrate za Ekonomist, ali da se vratimo na reprezentaciju, vi ste, reklo bi se, jedna prijatna, fina družina, dobro se družite, ali boga mi, kad treba i golovi i rezultati. Pa normalno, van terena je ekipa za druženje, za zabavu, a na terenu je nešto drugo. Rezultat je glavni, golovi su glavni, tako da to nam je cilj. A kako
uspijevate da to uskladite, studije i... Pa studije, u Podgorici tu studiram elektrotehniku, to je nešto što mi je jako važno u životu, međutim i fudbal je nešto što mi je jako važno u životu i kad to volite, lako je, vrlo lako uskladiti sve. Ove jeseni počinju te kvalifikacije, imaćete ukupno 10 utakmica, 26. oktobra, Bjelorusija, Crna Gora. Pa dobili smo jednu jako ozbiljnu grupu, jako tešku, međutim nećemo se sigurno predati na početku, ne očekujemo neki veliki rezultat, ali vjerujemo u sebe, tako da ćemo pokušati da se odupremo i da uzmemo što više bodova, da se odupremo svima, da odigramo što bolje. Šta posebno krasi tu našu reprezentaciju? Ona je praktično nova u mnoge selekcije, evo, na primjer Hrvatska isto je u našoj bila posljednjoj grupi prilikom izvlačenja. Za kratko vrijeme je toliki korak je napravljen veliki. Pa jeste. Hrvatska je bila u našem šeširu, međutim oni postoje mnogo duže nego mi. Mi postojimo te godinu dana i upravo je možda to što nas najviše krasi, ta želja i motiv da se pokažemo, jer smo osnovani prije godinu dana, ljudi možda ne znaju za nas, tako da želimo da se svi upoznaju s tim što mi radimo, da se pokažemo svima što bolje, pokažemo naše mogućnosti. Kad počnemo ove utakmice kvalifikacija, 31. oktobra ovdje će gostovati Ukrajina, e tada će vas upoznati. E, to će tek biti najveći motiv za nas. Prva zvanična utakmica u kojoj smo domaćini, tako da nadam se da će doći možda ljudi da pogledaju. To će tek biti ogromni motiv za nas. Naša muška fudbalska reprezentacija tačno za 39 dana odigraće kvalifikacionu utakmicu protiv Ukrajine. Biće vremena za pripreme jer mnoga prvenstva će biti završena sredinom maja pa će pripreme za jedan dio igrača početi 24. aprila, odnosno maja, oprostite. U međuvremenu, kadetska i omladinska reprezentacija i dalje igraju prijateljske utakmice, kadetima i omladincima, kvalifikacije su tek na jesen, tako kadeti će narednih dana igrati na turniru Nereo Roko, a omladinci su prošle srijede bili domaćini omladinskoj selekciji Austrije. Poveli su naši, ali na kraju je bilo 1-2. Evo, Saša, još jedna u nizu proba do jeseni, do kvalifikacije. Pa jeste, znači imali smo priliku da zaista igramo protiv nekvalitetne reprezentacije Austrije i ono što je, čini mi se, i presudilo u današnjem meču je upravo ta bolja fizička pripremljenost Austrijanaca. Mi smo imali, da tako kažem, jedan dobar period igre kada smo i stigli do tog vodstva od 1-0. Međutim, u samom finišu, kada sam i napravio veliki broj izmjena, došlo je do pada u igri što su Austrijanci iskoristili i na kraju i zasluženo pobjedili. Da mi je rezultat bio u prvom planu, sigurno je da ne bih mijenjao ovoliko igrača, ali s obzirom da se radi o jednom meču i da su nama u prvom planu kvalifikacije, morao sam onda da svim igračima koji su bili ovdje, a znači bilo ih je 19, dam priliku da pokažu kakvoj su trenutnoj formi, a imali smo i dva debitanta i red je bio da ne dobiju šansu. Dobro, taj problem fizičke pripreme će i dalje biti relativan, kako ga smanjiti? Pa ja se nadam, moram da istaknem i činjenicu da smo danas nastupili prilično oslabljeni, jer sigurno da bi to i mnogo bolje izgledalo da su u timu bili Grbović i Toskić, a da ne spominjem Kosovića i Boljevića koji će nastupati u mladoj reprezentaciji u kvalifikacijama, tako ako uzmete činjenicu da recimo da imamo te 4 igrače ekipu, ali da bi to sigurno bilo i puno bolje, ali ono što je najvažnije da ovi igrači igraju više u svojim klubovima seniorskim, jer kvalitet naše omladinske lige nije na tako visokom nivou. Ja se nadam da do kvalifikacije ima puno vremena, ima znači pola godine, da će igrači doći ispremniji, u boljoj formi, da ćemo otići na kvalifikacije spremni. Šta je sljedeća proba? Pa već za 15 dana očekuje nas utakmica u Italiji protiv selekcije Italije. U junu mjesecu smo gosti na turniru Kvarnerska rivijera. U avgustu smo na pripremama u Srbiji, odigrat ćemo jedan meč protiv njihove selekcije i kvalifikacije su u septembru gdje su nam pored domaćina Makedonije protivnici Turska i Farsko ostrvo. I tu treba biti među prva dva? Pa jest, prve dvije ekipe iz kvalifikacije idu dalje u tu rundu. Ovako neka moja procjena je da su Turci
favoriti. Imao sam prilike sada da boravim u Turskoj s jednom studijskom grupom. Imali smo priliku da upoznamo rad njihova dva najveća kluba, Galatasaraj i Fenerbahče, da se upoznamo s radom Turske federacije. I mogu vam reći da samo recimo u ovome godištu 25. oni imaju 8.500 igrača. Možete zamisliti iz kakvog kvantiteta oni crpe te 18-20 igrača, a za nas da ne spominjem. Ali uglavnom, mislim da ćemo, oni su blagi favoriti, a da mi ćemo sa selekcijom Makedonije voditi borbu za drugo mjesto. Poslije Engleske i poslije koraka od završnice, ovo je ipak obaveza da se nešto slično uradi. Pa činjenica je da je tri godine omladinska reprezentacija bila učesnik elitne runde i nekako se to nameće kao obaveza, ali moram istaći činjenicu da svaka generacija normalno da nije ista i od toga i zavisi normalno i kakvi će rezultati biti. Predsjedniče, kvalifikacije su aktuelne, iako trenutno je pauza, ali brzo vrijeme ide. Evo već 7. juna, to je jutro, gostuje Ukrajina. Hajde vidimo malo ove dosadašnje kvalifikacije. Svi smo zadovoljni, svi smo raspoloženi. Neko kaže da smo dobili Poljsku ili tako dalje. Pa dobro da smo dobili Poljsku, možda ne bismo pobijedili Ukrajinu, tako da treba biti zadovoljan sa ovim što je urađeno u dosadašnjem toku kvalifikacija. Ostvarili smo puno. Mislim da je prelomna utakmica bila ta u Ukrajini. Jesmo, da kažem, poslije kiksa, po znacima navoda, protiv Poljske, uspjeli da pobijedimo Ukrajinu tamo i da nam poremetimo svima račune u grupi. Poslije toga je došla pobjeda vrlo teška, gdje smo svi računali da ćemo lakše da pobijedimo ekipu Moldavije, gdje sam ja ubijeđen, kao i svi ljudi koji su gledali utakmicu i pratili do sadašnji tog kvalifikacija, smo mi kvalitetnija ekipa od Moldavije, ali smo je teško pobijedili. Poslije toga je došla ta utakmica sa Engleskom, gdje smo igrali bez 5-6 igrača, tako da taj bod je značajan i zbog toga, jer smo tako reći igrali bez 4-5 standardnih igrača, gdje smo uzeli taj bod i sad realno očekujemo utakmicu sa Ukrajinom ponovo da bude možda ta ključna utakmica. Koliko pobjedimo, vodi nas u baraž, 100% u baraž, jer mislim da ćemo zadnju utakmicu protiv Moldavije pobijediti i da će nam sa pobjedom, eventualnom pobjedom protiv Ukrajine, pobjedom protiv Moldavije sa 6 bodova, da ćemo biti drugi i da ćemo ostvariti ulazak u baraž. Ali ne treba praviti te neke kalkulacije, što ja kažem, svaka sljedeća je najbitnija. Da, pomenuo se te igrače koji nisu igrali, to nam je stalni problem. Mali fond i relativno mali fond, a onda smo igrali u 4 dana, veća reprezentacija to nekako pregrme, ali za nas je to mali problem, ali pojavljaju se neka nova imena, igraju, Brnović relativno hrabro uvodi nove igrače, ili 10 minuta, ili 20, ili 30, na primjer posljednja ova izmjena protiv Engleske. Pa dobro, Brnović je napravio jednu grupu od 26-27 igrača koji su u ovom planu za ove kvalifikacije. Nije rečeno da neće neko iskočiti još. Vidjeli se na početku kvalifikacija da je Mali Đorđević odigrao par utakmica protiv San Marina. Tako da mi polažemo nadu u te mlade igrače. Brnović ide, gleda, dobija informacije. Pa onda čitate i po novinama da ima dosta igrača koje se pojavljuju u novinama koji se nude Crnoj Gori. A ima dosta igrača s kojima smo mi imali razgovore oko pojačanja reprezentacije, jer evidentno je da Crna Gora od 650.000 građana, da ne možemo mi da izvučemo neki veliki kvalitet jer nema ni kvantiteta. Ali eto, tako mi se, kako da kažem, snalazimo. Ima dosta naše djece u dijaspori i tu obraćamo pažnju.